kamerni hor smjera za crkvenu muziku i pojanje Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu osnovan je oktobra 2001. godine na inicijativu mitropolita Dabrobosanskog Nikolaja Blažene uspomene. Od 2011. godine naziv ansambla je Bez riječi kamerni. Glavni rukovodilac i dirigent hora od njegovog osnivanja je magistar Rade Radović, redovni profesor i šef smjera za crkvenu muziku i pojanje Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Hor je učestvovao na mnogobrojnim bogosluženjima u zemlji i inostranstvu, kao i na međunarodnim horskim i muzičkim festivalima. O ovom horu su snimljeni brojni audio i video zapisi. Njegov osnovni cilj je bio da se osnuje muški ansambl koji bi bio sposoban odgovarati na bogosluženjima. Međutim, tadašnji dekan je od mene tražio kao glavnog tog realizatora te ideje da to bude mešoviti hor potpomognut sa dobrovoljcima sa drugih smjerova. Tako da smo krenuli tu inicijativu sa jednim takvim ansamblom koji je vrlo brzo prešao i na koncertnu scenu i istovremeno obavljao, da kažem, jednu i drugu ulogu. I zaista u tih 15 godina, mogu reći prvih 10 godina, dok sam ja još imao neke volje da prosto tražim i molim za financije, da hor puti i tako dalje, s tim što je naravno bilo ljudi koji su pomagali, prije svega mitropolit Blaženo počivši. Putovali smo mnogo po svijetu, učestvovali na raznim manifestacijama, osvajali visoke nagrade i tako dalje. U zadnje vrijeme hor zadnjih nekoliko godina više onako, da kažem, stacioniran u našim krajevima, prije svega tamo gdje je univerzitet, odnosno gdje je Muzička akademija u Istočnom Sarajevu. I tako imali smo niz koncerata, dakle svake godine držimo koncerte. Ove godine je 15 godina hora. I tako krenuli smo sa serijom koncerata, nadam se da ćemo nastaviti, mada je to u ovoj državi krajnje neizvjesno, ali eto, nadam se da ćemo nastaviti. Imat ćemo jedan centralni koncert u Domu oružanih snaga u Sarajevu, gdje će i televizija snimati i tako dalje, negdje u junu mjesecu. Trebali bi još da imamo par koncerata u Srbiji, da učestvujemo na festivalu jednom internacionalnih horskih svečanosti u Nišu i tako. Mislim da će to u ovom semestru biti onako prilično popunjeno. Ponosni da svjedoče 15-godišnjici postojanja hora su i članovi koji s ljubavlju prema muzici i publici daruju nezaboravne nastupe. Među njima i studenti 4. godine Milisa Vučerević sa smjera za crkvenu muziku i pojanje i Đorđe Manojlović, student smjera opšte muzičke pedagogije. Snaga koju od djetinjstva stiču sa liturgijskog sabranja iz hramova u Gacku i Bijeljini, gdje su odrastali, opredijelila ih je za muzičko školovanje i rad u horu. Svaki naš nastup je kao neka nova priča, jer svaki put iznova osjetite tu neku energiju, a svakako duhovna muzika je stvarno ta koja vas nosi, koja vas pokreće. Muziku doživljavam kao nešto što je dio mene. Nekako od malih nogu sam počeo da se bavim muzikom i pjevanje u horu je stvarno jedna jedinstvena stvar. Hor smjera za crkvenu muziku i pojanje Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu serijom cjelovečernjih koncerata započeo je obilježavanje 15-godišnjice postojanja kraje marta koncertom u Sabornoj crkvi u Sarajevu u znak zahvalnosti i sjećanja na blaženo počivšeg mitropolita Dabrobosanskog Nikolaja. Turneja je nastavljena u Trebinju i Foči, kaže dirigent Rade Radović, i izdvaja da je na programu jednog od koncerata održanom u naosu Svetosavskog hrama u Foči u prvom dijelu predstavljena pravoslavna duhovna horska muzika, žanrovski i kompoziciono vrlo različita i nastala u nekoliko epoha sa upečatljivom stilskom raznolikošću i prikazom bogate tradicije koju je pravoslavni svijet dao svjetskoj muzici. Od jednoglasnih do višeglasnih bogoslužbenih pjesama, obrada i harmonizacija tradicionalnih crkvenih srpskih i ruskih napjeva, do kompozicija koncertnog kapaciteta i izraženog autorskog rukopisa. Svojevrsni presjek muzičkog stvaralaštva na polju pravoslavne duhovne muzike kroz vijekove, to jeste primjeri gotovo beskrajnog kruga pjevane bogoslužbene poezije. U drugom dijelu koncerta slušala su se dijela iz oblasti svjetovne horske literature, inspirisana uglavnom srpskom nacionalnom folklornom tradicijom. Vrijednosti nastupa svjedoči i nadahnuće posjetilaca koncerta.
Sigurno svaki put sve bolji i bolji. Ja sam oduševljena i rekla sam bravo i momci, djevojke i bravo dirigent koji je stvarno izdržao odlično. Smatram da je ovo bio jedan sasvim solidan koncert i da imam razloga da se ponosim u korom Muzičke akademije u Istočnom Sarajevu. Prelijepo je bilo, stvarno ovako treba češće. Odsjek za crkvenu muzičku Muzičke akademije Istočnog Sarajeva, Univerziteta u Istočnom Sarajevu već evo, da kažemo, promoviše se na jedan najuzvišeniji način kao jedna zaista jedan odsjek ili jedan ansambl crkvenih pojaca koji je postao prepoznatljiv ne samo u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, nego skoro u čitavom svijetu. I zaista u ovoj svojoj turneji večernjih gostovana i cjelovečernjih koncerata je došla na red ponovo i Foča kao mjesto odakle je nekako i proistekla inicijativa blaženopočivšeg mitropolita Nikolaja prije 15 godina da se osnuje kamerni hor i odsjek za crkvenu muziku na Muzičkoj akademiji Istočnom Sarajevu, čiji je on bio profesor i mnogi od nas. I zaista da je to bilo s blagoslovom Božjim i sa promislom Božjim svjedoče svi ovi uspjesi koje ostvaruje naš kamerni hor. Naravno, to kamerni, koliko čujem, je sada malo izmijenjen, ali dalje ostaje hor za crkvenu muziku i pojanje. Naravno, hor kao takav ne izvodi numere samo eksplicitno iz crkvene i duhovne muzike, već i svetovne muzike poznati ruski i ostali kompozitora, kao i naše nacionalnog etosa i naše nacionalne muzike. I on je zaista kao takav prepoznatljiv i privlači pažnju mnogih. O značaju crkvene muzike i pojanja i slavopoja Bogu podsjećamo i na riječi svetog Vasilija Velikog. Ima li šta blagoslovenije nego hitati na molitvu u osvit zore i prinositi tvorcu slavoslovlja i pjesme. Sveti Jovan Damaskin u petoj pjesmi Vaskršnje kanona kaže: ustanimo rano u zoru i umjesto miomirisa pjesmu prinesimo vladici. Sveti Atanasije Veliki govori da pojanjem nestaje nemir u duši i grubost i razgoni se tuga. Pojanjem Bogu ne treba da bude samo ustima, nego i umom, da bi korist imali ne samo oni koji pjevaju, nego i oni koji slušaju. Sveti Jovan Zlatoust ističe da pojanje treba da bude jednoglasno, kao da svi glasovi dolaze iz jednih usta. Isti svetitelj ukazuje, ništa ne uzdiže dušu toliko i ne daje joj krila, oslobađajući je od zemlje i od privezanosti tijelu, ništa toliko ne pokreće dušu ka premudrosti i ka preziranju svih briga ovoga svijeta, kao jednoglasna melodija i ritmičke svete pjesme. Duhovna muzika je nešto što je zasvjedočeno u samom Svetom pismu i samo pojac David upravo govori da pojte Bogu našemu, pojte i slavite Boga u pjesmama i himnama duhovnim, i apostol Pavle vas na to podsjeća. I mnogi svetopisamski tekstovi govore o značaju crkvene i duhovne muzike i svetopisamske i duhovne poezije koja je pretočena u muziku, bilo instrumentalnu, bilo vokalnu, i kao takva zaista je jedan neotuđivi deo i sastavni deo hrišćanskog bogosluženja. Tako da se slobodno može reći, od kad postoji bogosluženje Crkve Božije, postoji bogosluženje starozavetno, novozavetno, ono je nerazdvojivo, dakle, od muzike, i kao tako uvijek bilo praćeno muzikom, i cjelokupna crkvena himnografija u principu jeste počiva na muzičkom temelju i muzičkoj osnovi, bez obzira o kojoj se, dakle, vrste interpretacije radi. Na temelju bogatog iskustva Rade Radović, rukovodilac hora, ocjenjuje da iako u 21. vijeku na prvu se čini da nema interesovanja za duhovnu muziku prema onome što čujemo i vidimo u medijima, ona kao jedan od stubova čovjekovog razvijanja i opstanka ima značajnu ulogu i u eri globalnih komunikacija i sve bržeg načina života i stvaranja. Duhovna i fina svjetovna klasična muzika povezane su jedinstvenom niti nacionalnog duha. Duhovna muzika je jako prisutna svuda, međutim, prisutne su i njene različitosti. Uloga ovog našeg ansambla i mene lično kao glavnog rukovodilaca je upravo u tome da pokušam da pokažem svo to šarenilo, raznovrsnost, bogatstvo koje ima žanr pravoslavne duhovne muzike i koji prosto naši narodi nude i daju svjetskoj muzici uopšte. Dakle, kako žanrovski, tako i po pitanju različitosti epoha, nacionalnih škola i tako dalje. Mislim da je to glavni cilj i koliko se uspjeva u tome, mislim, nije na meni da procijenim.
prije svega kod nas uloga našeg hora je da njegujemo srpsku muziku. Dakle, tu su naši klasici Kornelije Stanković kao prvi, zatim Stevan Mokranjac, mnogi drugi. Naš hor je izvodio mnoga premijerna izvođenja kompozicija od kojih su neki čak i posvećeni kamernom horu. Dakle, i savremena muzika. Vrlo često, da li zbog toga, vjerovatno i zbog toga što sam studij završio u Moskvi, pa onda mi je jako bliska i ruska nacionalna škola, ruska duhovna, ruska uopšte škola. Tako da je to isto prisutno na repertoaru. U ostalom, tu su i jednoglasni napjevi od 15. vijeka pa na ovamo, zatim obrade, harmonizacije kako srpski, tako i ruski, bugarskih i drugih pravoslavnih napjeva, do kompozicija koje prosto imaju jak autorski pečat, kompozicija poput, ne znam, Rahmanjinova, Čajkovskog i da ih ne nabrajam. Zajednička nit je upravo taj nacionalni impuls muzički. Dakle, nacionalne intonacije koje su se kroz istoriju prosto mijenjale prirodnim putem, modifikovale ono što je bila nacionalna kultura, odnosno nacionalna muzika, ona je neizostavno ulazila i u crkvenu muziku, jer crkvu čine upravo ljudi iz tog naroda. Tako da tu postoji veoma bliska spona. Međutim, ovo što mi večeras pružamo je, predstavljamo na koncertu, kad je u pitanju drugi dio, to je već malo slobodnije, poput recimo Dušana Radića, slobodniji autorski pečat muzike 20. vijeka. Dakle, ona ulazi u one tokove koji su bile prosto prihvaćeni i prisutni u muzici 20. vijeka kad je u pitanju kompozitorska škola. Osvrnimo se i na pouku iz knjige nad knjigama. U Novom Zavjetu pojanje je sredstvo za napredovanje u duhovnom životu u Hristu, Božijoj premudrosti. Prenosimo riječi apostola Pavla iz govora Kološanima. Riječ Hristova neka obitava u vama bogato u svakoj mudrosti. Učite i urazumljujte sebe psalmima, slavopojima i pjesmama duhovnim, u blagodati pjevajući Gospodu u srcima svojim. Neprestano usavršavanje u naučenom i ljubav prema muzici i ogledanje u riječima Otaca Crkve koje glase. Stoga pravi pojci i kompozitori pjevaju ili stvaraju melodije ne sa ciljem isticanja svojih sposobnosti, već u ulozi prenosilaca najdubljeg smisla bogoslužbenih riječi. Oni su saslužitelji i svojevrsni prenosioci božanskih darova sadržanih u riječima molitava. Vodilje su sa kojima i hor smjera za crkvenu muziku i pojanje Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu ostaje istinski vlasnik brojnih domaćih i međunarodnih laureata i vječni oganj muzičkog stvaralaštva u budućnosti.